da što duže zadrže loptu. Bilo bi zanimljivo vidjeti koliko je bila lopta van igre u drugom poluvremenu i kakav gol Petrovića! Kakav gol Petrovića! 1-0 za Partizan u 73. minutu. Nešto slično kao što je uradio Kleo u prvoj utakmici na stadionu Crvene zvezde. Izuzetan potez Partizanovog reprezentativca. Pogledajte još jednom. Sa više od 25 metara majstorski je savladao Stamenkovića, koji je bio van peterca, čini mi se, malo izašao, primetio je to Petrović i majstorskim golom doveo Partizan u vodstvo 1-0. Šesti pogodak Radoslava Petrovića u ovom šampionatu. Pogledajte iz ovog ugla. U drugom poluvremenu gledali smo zaista pravu fudbalsku spavanku, a onda je Petrović ulepšao 138. večiti derbi. Pogledajte još jednom.